Sednici je prisustvovalo 30 od ukupno 33 odbornika. Uvodnu reč o statusnoj promjeni pripajanja javnog preduzeća Direkcija za izgradnju opštine Bela Crkva i javnog komunalnog preduzeća Belocrkvanski komunalac dala je Svetlana Kitanović. Poslovne aktivnosti direkcije po ugovoru prestaju sa 28. februarom, zaposleni neće ostati bez posla, svi poslovi koje je direkcija obavljala bit će obavljani i dalje, a zatim je dodala. Javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine Bela Crkva u okviru redovnog završnog računa sa 31.12.2016. godine radi reviziju tih finansijskih izveštaja. A revizija finansijskih izveštaja statusne promene se baš zbog ove revizije sa 31.12. po odlukama nadzornog odbora jednog i drugog preduzeća, znači u skladu sa članom što je navedeno 490 stav 4 i 5 zakona o privrednim društvima, ne radi kako se ne bi postupak dva puta radio. O izmenama osnivačkog akta komunalca zbog pripajanja govorila je Milica Vitomiro. Mi smo iz akta o osnivanju direkcije preuzeli i po opisu poslova i po šiframa sve one koje mi možemo obavljati. Nismo preuzeli konsultantske i projektantske poslove. Znači, to je nešto što će se u buduće raditi u okviru opštinske uprave, jer mi nemamo kapacitet za tu vrstu posla, a preuzet ćemo i zaposlene koji će raditi na upravljanju puteva, jer po zakonu upravljač puteva ne može da bude lokalna samouprava, opština Bela Crkva, nego javno preduzeće koje ona osniva. Bez puno rasprave usvojen je i statut javno-komunalnog preduzeća Belocrkvanski komunalac, kao i odluka o izmeni odluke o maksimalnom broju zaposlenih, do koje je došlo zbog spajanja dva preduzeća i raspoređivanja radnika. Iz istog razloga usvojena je i odluka o dodeljivanju isključivog prava javnim preduzećima, čiji je osnivač opština, za obavljanje delatnosti pružanja usluga na koje se zakon o javnim nabavkama ne primenjuje. Na kraju je velikom većinom glasova data i saglasnost na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Belocrkvanski komunalac. Nadamo se da ćemo ovim pripajanjem i ovim kompletnim radom koji radimo unaprediti funkcionisanje lokalnog preduzeća i da će biti bolje za građane opštine Bela Crkva. Sednica je bila relativno konstruktivna, malo je bilo opstrukcija od strane Lige socijaldemokrata Vojvodine, ali usvojili smo sve tačke i sve je prošlo u najboljem redu celosti. Odbornici LSV-a nisu podržali ni jednu od predloženih odluka, što je već ustaljeno pravilo. Izuzetak je bio da su glasali za bar jednu od odluka, recimo program rada komunalca, jer su o radu Milice Vitomirov imali samo reči hvale tokom sednice.